ljubitelji ove popularne veštine u Zrenjaninu judoa imaju prilike da uživaju, jer dole vidite sada malo u kadru iza ove dve devojke i tu su mlađeni takmičari koji učestvuju na tradicionalnom međunarodnom turniru. Ovo je za nas, to je jedno vrlo bitno takmičenje, to je seniorski šampionat Vojvodine koji je uvek bio prestižno takmičenje, čak i u vreme, ne čak, nego može se reći mnogo pre i više u periodu kada smo se mi takmičili. Danas na ovom takmičenju imamo negde oko 90, nešto manje, možda 90-ak takmičara, dakle ima negde 60 takmičara u muškoj i nekih 30-ak u ženskoj konkurenciji. Ono što je bitno, moramo reći da se današnji turnir prvenstva Vojvodine naime poklapa sa vrlo bitnim takmičenjem, to je kadetski jedan turnir internacionalni, tako se već i valjda formalno pravno naziva u Zagrebu, koji je jako važan za sve takmičare koji žele neki reprezentativni program. I zbog toga je sada manji broj učesnika, jer znamo da kadeti imaju prava učešća i borbe sa seniorima. Skoro oko 500 mališana iz Rumunije, Slovenije i Srbije. To su ovi najmlađi uzrast, znači mlađi poletarci, poletarci i mlađi pionirci, su deca do 12 godina. Imaju oko 500 takmičara, da ponovim. Evo, bliže se kraj, ostali su samo poletarci i mlađi pioniri. Mi kao domaćini smo zadovoljni, gosti su zadovoljni kao sa organizacijom. A teo bih da kažem, i prvenstvo Vojvodine za senjore počelo, tu imamo oko 100 takmičara i takmičarki i nadam se da, evo, Sakala Nitrović smo saznali da je prva posilila se za Niš, pošto iduće subote u Nišu prvenstvo Srbije, i sad se nadamo Niškanović Jovana da uzme isto plasman za prvenstvo državu.